Nakon poraza od Portugala, večerašnji meč će biti prilika da izabranici Faruka Hadžibegića na domaćem terenu osiguraju 3 boda u junskim kvalifikacijama. Selekcija Luksemburga je dobra ekipa jer su, kako ističe BH selektor, učinili sve da budu u vrhu evropskog fudbala. Stoga će i ovaj meč za BH Zmajeve biti težak, no straha nema, navodi selektor. Nije to strah, nego jedan respekt. A više neka opreznost iz razloga nismo kompletni, ima povrijeđenih, ima svega nečega kući na neke detalje u našoj ekipi. Neki su završili u aprilu, neki su završili u maju, tako da smo ove pripreme dizali fizičku pripremu, što nije normalno za ovaj period godine. Tako da je to više opreznost nego strah. Imamo povjerenje u sebe. Igrači su spremni za meč, poručuje kapiten Zmajeva. Luksemburg nije više reprezentacija koja je bila prije, ne znam kad smo igrali s njima, prije 10 godina u kvalifikacijama ili tako. I mislim da su to pokazali isto tako i zadnji put u Zenici ovdje i rezultatom protiv Slovačke u Slovačkoj 0-0, gdje su čak mogli i pobijediti. Tako da sigurno da očekujemo jednu tešku utakmicu, nimalo laganu, ali spremni smo. Stanje na tabeli u grupi nije najbolji po naš tim. Prvi je Portugal, druga Slovačka, Luksemburg treći, a naš tim četvrti. Iza su Island i Liechtenstein. Večerašnja utakmica je ključna za nove bodove i bolje mjesto u grupi, poručuju iz BH tima. Ok, imamo 3 boda, sigurno da smo, moje mišljenje, očekivali smo više, ako ništa, bar jedan bod više koji bi na neki način oduzeo Slovacima ta 2 boda, ali treba da pogledamo isto tako da u prve 2 utakmice pogotovo falilo je dosta naših glavnih igrača, tako da treba na sve obrati pažnju. Opet ponavljam, po meni situacija nije zabrinjavajuća, čak šta više, još uvijek je sve otvoreno, još uvijek je sve u našim rukama. Želimo da budemo među prve 2 ekipe, ja bih najviše volio da završimo prvi u ovoj grupi, jer to je jedan detalj koji puno utiče na ekipu što se tiče povjerenja i načina rada i sa njima i oko svega toga. Pored večerašnje, u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo naredne godine u Njemačkoj bit će odigrano još 6 utakmica. Meč sa Luksemburgom Zmajevi igraju u Zenici od 20 sati i 45 minuta.